Tito zločinac, Tito zločinac, Tito zločinac, Tito zločinac, Tito zločinac, Tito zločinac, Tito zločinac. Poslušajmo samo nekoliko činjenica iz izvješća Komisije za utvrđivanje ratnih i poratnih žrtava koje je prihvatio Sabor Republike Hrvatske u prosincu 1999. godine na temelju do tada obavljenih istraživanja, bez presađivanja da je to konačni broj žrtava. Utvrđeno je da je u Zagrebu i okolici postoji oko 100 partizanskih stratišta. Gospođa Cika Mikolčić podsjetit će nas na samo neke od njih. Gračani i Sljeme, broj žrtava između 800 do 2000. Vukovačka šuma, broj žrtava nepoznat. Šume na Dotrščini, broj žrtava oko 7000. Trstenik kraj Čučerja, broj žrtava 7. Ubijeni pripadnici domobranske vojske nakon što su sami sebi morali iskopati grob. Horvati, broj žrtava 50 i više. Jelenovac, potok kod Čulumovićeve šume, broj žrtava 12. Maksimir, broj žrtava nepoznat. Likvidirani hrvatski vojnici bačeni su u obrambene jarke uz poljoprivredni fakultet. Rakov potok, broj žrtava oko 650. Lijevi Štefanki kod Velike Gorice, broj žrtava 660. Na putu za Kravasko, broj žrtava 60. Streljane djevojke iz internata u Preradovićevoj ulici. Vukovina, broj žrtava 2 do 3000. Žrtve su pripadnici hrvatskog domobranstva. Kloštar Ivanić, voćnjak samostana Karmeličanki, broj žrtava oko 40. Sošice, Jazovka, broj žrtava 447. 270 su ranjenici iz bolnice Sveti Duh. Kerestinac, Višegrodišta, broj žrtava oko 350. Šuma iznad Prečko, broj žrtava 750. Remete, blizina samostana, broj žrtava oko 30. Žrtve su domobrani, vezani žicom, gurnuti u iskopane rovove i ubijeni rafalom. Tito zločinac! Tito zločinac!